I ovo je novi video, tema je Novi Zeland. Da krenemo prvo od nekih geografskih podataka. Površina je 268.680 km², broj stanovnika 4 miliona i 460.000. Glavni grad je Wellington sa 396.000 stanovnika, službeni jezik je engleski i maorski. Valuta je novozelandski dolar. Sad da pređemo. Novi Zeland čine dva velika ostrva, severno i južno, a odvaja ih Cookov prolaz. Kao i ostrvo Stewart i nekoliko manjih ostrva. Ime im je dao Abel Tasman po provinciji Zeland u Holandiji. Maori su ih zvali Aotearoa, što znači zemlja dugačkih belih oblaka. Oba ostrva su planinska, a deo su vatrenog pojasa Pacifika, zbog čega se na njima nalazi 50-ak aktivnih i ugašenih vulkana, česti su i zemljotresi. Bare sa ključalim blatom, gejziri, izvori vruće i mineralne vode posledica su vulkanske aktivnosti ove zone nabiranja. Na južnom ostrvu, gde je 20 vrhova viših od 3000 metara, brojni su lednici. Klima je okeanska. Blagih zima i svežih leta, sa dosta padavina i znatno toplija na severnom nego na južnom ostrvu. Reke su kratkih tokova, bogate vodom i velikog pada, zbog čega imaju veliki hidroenergetski potencijal. Brojna jezera, tektonska i lednička, odlikuju hidrografiju oba ostrva. Većinu današnjeg stanovništva Novog Zelanda čine Evropljani, posebno Britanci, dok je broj Maora, kojih je oko 15%, u porastu zbog visokog prirodnog priraštaja. Maori su 1976. godine dobili sva zakonska prava državljana Novog Zelanda, pa i pravo da glasaju. Zbog toga je uz engleski službeni jezik u državi i maorski. Gustina naseljenosti je znatno veća nego u Australiji, a severno ostrvo je naseljenije od južnog. Slično Australiji, osnovu razvoja privrede predstavlja poljoprivreda i to je veoma razvijeno stočarstvo. Prednost Novog Zelanda je velika količina padavina raspoređenih tokom cele godine, tako da nema suša po uzgoju ovaca i goveda. Proizvodnju i izvozu vune, mese, kože, mleka i mlečnih prerađevina Novi Zeland je među vodećim zemljama sveta. Zemljoradnja ni blizu takav značaj kao stočarstvo. Gaje se žitarice i povrće koje podmiruju domaće potrebe. Retko je koji rod dobar, nešto viškova se izvozi, a na južnom ostrvu gaji se voće umerenog podneblja, najviše jabuka, na severnom ostrvu i vinova loze i agrumi. Veliki značaj ima i šumarstvo i ribolov. Rudno bogatstvo je raznovrsno, a nalazišta nekih ruda su bogata. Zlato koje je privuklo odeseljenike gotovo izgubilo značaj. Značajnija su nalazišta uglja, rude gvožđa, urana, azbesta i drugih nemetala. Snaga vode se veoma dobro koristi, a veliki broj hidroelektrana snabdeva jeftinom energijom brojne industrijske objekte. Osim prehrambene, tekstilne i drvene industrije, dobro su razvijene i crna metalurgija, mašinska i hemijska industrija, brodogradnja, prerada ribe, kao i elektrotehnika i elektronika. U strukturi privrede važno mesto zauzimaju trgovina, saobraćaj i turizam, iako skoro 90% stanovnika živi u gradovima. Novi Zeland nema ni jedan grad veći od 500.000 stanovnika. Najveći grad, luka i privredno središte je Auckland na severu severnog ostrva. Na južnom delu ostrva nalazi se Wellington, glavni grad države. Najveći grad južnog ostrva je Christchurch. I ako idete baš na Novi Zeland na neko putovanje, preporučio bih da odete do planine Cook, koji je najviši vrh Novog Zelanda, da odete do lednika Tasman, koji je na južnom ostrvu, da prođete vijaduktom na južnom ostrvu i da naravno posetite Wellington, glavni grad.